Naredna sjednica Narodne skupštine Republike Srpske zakazana je za 27. novembar. Na dnevnom redu trebalo bi se naći 20 tačaka, među kojima i predlog rebalansa budžeta za ovu godinu po hitnom postupku, rekao je predsjednik Skupštine Nenad Stevandić. Predsjednik kluba poslanika Liste za pravdu i red, Nebojša Vukanović, optužio je Stevandića da je pokušao da se ugradi u posao rekonstrukcije stolarije Narodne skupštine vredan $1.000.000 i da je u Skupštinu zaposlio više stranačkih kadrova. Veliki dnevni red sa puno tačaka, revizorskih izvještaja, tako da očekujemo da to bude vjerojatno uvod u neku sjednicu koja je bila u decembru kada bismo usvojili budžet, tako da ono što ja mogu da vam kažem da Narodna skupština Republike Srpske radi redovno svoje aktivnosti i da će ispoštovati sve one, da kažemo, pretpostavke da ova godina bude završena kako treba, da bude usvojen budžet prije nove godine, a da u novembru usvojimo rebalans budžeta i kako se zove Zakon o izvršenju budžeta. Svjedoci smo da je najmanje 10-15 ljudi zaposleno uz Ujedinjene Srpske. O tome sam govorio. Između ostalog, Stevandić je zaposlio i sina sudije Vrhovnog suda koji treba drugostepeno da odlučuje o Zeljkoviću, to je Miloš Ćurković. On tobože ne zna ko je on u medijima. Evo, prije par dana njegov šef kabineta zaposlio svog brata Zorana Filipovića. On je zaposlen kao sekretar, također kadar Ujedinjene Srpske, sekretar odbora za poljoprivredu, šumarstvo i vodoprivredu, i to je, nastavlja se privatizacija Narodne skupštine Republike Srpske koja je postala ništa drugo nego prćija Ujedinjene Srpske, i mislim da je 5 ljudi sa liste Ujedinjene Srpske zaposleno i radi u Narodnoj skupštini. Pored toga imate još 10 ljudi.